Na području grada Inđije postojeći sistem naplate parkiranja funkcioniše od 7. marta 2005. godine, kada su centralni delovi grada, odnosno prostor gde je predviđena naplata, podeljeni u dve zone. Svaka zona je vidno obeležena saobraćajnim znakom i dodatnom tablom koja pokazuje u kojoj se zoni nalazi vozilo. Ukoliko se ne izvrši plaćanje parkinga ni na jedan od ponuđenih načina, odnosno kupovinom karte ili SMS porukom, cena doplatne karte za parkiranje je 900 dinara. Naplata parkiranja se vrši od 6 časova do 22 sata radnim danima i subotom. Nedeljom je parkiranje besplatno. Za naplatu parkinga na području Inđije zaduženo je javno preduzeće Direkcije za izgradnju opštine. Samo u poslednjih 15 dana u budžet direkcije od naplate parking mesta uplaćeno je 316.740 dinara. Veće finansijska sredstva od naplate parkinga se mogu očekivati u narednom periodu, jer je na području grada počela naplata parking mesta i u Novosadskoj ulici kod zgrade Mihajlović, ali i kod Trednjunika. Reč je zapravo 25 novih parking mesta koja pripadaju prvoj zoni naplate. Parking prostor u ulici Novosadska, leva strana ispred stambeno-poslovnog objekta Sava, od kućnog broja 27, zaključno sa kućnim brojem 33, sa ukupno 14 parking mesta. I ulici Trednjunik, koja povezuje ulicu Školsku i ulicu Dunavsku, pored stambeno-poslovnog objekta Tiku City, sa ukupno 11 parking mesta. Građani Inđije, pored već pomenutog načina, imaju mogućnosti kupovine mesečne karte po ceni od 1950 dinara za prvu zonu, a po ceni od 950 dinara za drugu zonu. Inače, opština Inđija je prva opština u Sremu koja je krenula sa naplatom parkinga, a druga u Srbiji, odmah posle Beograda, koja je počela da primenjuje sistem naplate putem SMS poruka. U prošle godini Direkcija za izgradnju opštine Inđija po osnovu parkiranja ostvarila je ukupan prihod od preko 9 miliona dinara, od čega je čista dobit za grad nešto manje od 5 miliona dinara. Najsavremeniji sistem parkiranja rezultirao je time što je dominantna naplata bila SMS transakcijom, čak 280.000, a prodato je nešto više od 46.000 parking karti. U ovom periodu izdato je preko 8.000 doplatnih karata. Prema rečima nadležnih u Direkciji za izgradnju opštine Inđija, sredstva prikupljena od naplate parkinga koriste se isključivo za izgradnju novih i održavanje postojećih parkirališta, odnosno parking mesta ili za izgradnju besplatnih parking mesta kao što je kod Doma zdravlja. Dodatna prednost je novi parking u Trednjunik centru, gde od nedavno građanima na raspolaganju stoji 280 parking mesta.